Dobar dan, želim svima, osim onima koji pišu prvi na YouTube klipovima. Dobrodošli u novu epizodu GG-a, ja sam Đorđe Đurđev, a ove nedelje vas na početku provlačimo kroz sve vesti vezane za video igru Apex Legends, koja je doživjela ogroman boom. Nakon toga otkrivamo i prvi profesionalni ženski LOL team i na samom kraju saznajte kakve veze imaju Disneyland i eSport. Idemo u epizodu broj 44. Šta, ba, pitate se otkud ovo? Pa u slučaju da je bez veze epizoda, nećemo da slažemo ako kažemo da je bila prštalica. Epizodu otvaramo sa jednom gramatički ispravnom rečenicom. E, smo vam rekli da je Apex Legends strava. Eno na Twitchu u prosjeku pogledaju 5 miliona sati Apex gameplaya dnevno, što je više i od LoL-a i od Fortnite-a. Što mi pa malo i nije jasno, zašto toliko gledaju kada mogu da je igraju potpuno besplatno? Ali ajde, neka im bude. Igru je za 3 dana skinulo 10 miliona ljudi, a u prvoj nedelji čak 25 miliona. Ako ste igrali tokom prošlog vikenda i primetili da im serveri malo zezaju, to je zato što je preko 2 miliona ljudi igralo Apex u svakom momentu. A sada pitanje od milion dolara. Da li je Apex Fortnite ubica? Iako je skladno sa Battle Royale žanrom da može biti samo jedan, u stvarnom svetu to nije baš slučaj. Tako da se manite te diskusije i igrite igru koja vam se više sviđa, jer su obe tu da ostanu. Domaći LOL fanovi pamte Vaje Victis eSports kao ekipu sa kojom je Double Aim stigao sve do finala Ruske lige na proleće 2017. Iako od tada nisu imali previše uspeha, ekipa je našla način da se progura na prvu stranicu svih eSport portala, otkrivanjem ekipe za narednu sezonu Ruske lige koji čini 5 devojaka. Dijana, Aida, Elena, Ksenija i Natalija, jao kakve ruska imena, su tako postale prvi kompletni ženski roster u profesionalnom LOL-u. A da li će uspjeti da šarmiraju svoj put do finala, vidjet ćemo od 16. februara, za kada je zakazan početak LCL-a. Portal eSports Insider je prema njihovim rječima potvrdio glasine da će se jedan od preostala dva Dota Majora u aktualnoj sezoni održati u Parizu. I to ni manje ni više nego u magičnom Disneylandu. Sve je počelo jednim za posao. Da, ovaj Šandej se uspavao, nije se pojavio i napisao ove vesti i upravo je ušao u emisiju. Šta znači? Sve je počelo jednim za posao. Sve je počelo jednim oglasom za posao u kom je Agencija za zapošljavanje tražila finansijskog konsultanta za eSport koji bi sarađivao sa LEC ligom, eSport organizacijama SK Gaming, Fnatic i Rogue, kao i sa parijskim Dota Majorom. Videvši oglas, novinari eSports Insidera su kontaktirali oglašivača i dobili potvrdu da će ove godine zaista biti organizovan Dota Major u Parizu, kao i da će ga organizovati Mars Media, poznata po MDL Dota 2 turnirima. Također je u razgovoru potvrđeno da će lokacija turnira biti Disneyland. Shanghai at its best. Također je u razgovoru potvrđeno da i to da će lokacija. Da. Kad je bio mali, zvali su ga Gramatikus. Shanghaikos Gramatikus. Šta sve možete da uradite za 20 minuta? Naručite picu. Odremate, pogledate epizodu prijatelja ili pobedite Fnatic u najbržoj partiji u istoriji Evrope. Izgleda da je recept ekipe G2 ove sezone ne samo da ugaze sve ostale evropske ekipe, već i da obrišu pod njima na društvenim mrežama. Ali kada pregaziš finalistu svjetskog prvenstva za malo više od 20 minuta, zaslužuješ i da se hvališ. Nakon što je Svol Patrol pobedio ekipu i United u finalu kvalifikacija za EM Sydney, i United se dosjetio stare dobre. Ako ne možeš da ih pobediš, kupi 3 od 5 igrača iz postave i osiguraj svoje mesto na turniru. Najčudnije je što su tokom kupovine izgleda zaboravili da kupe najboljeg igrača Soma, koji je obeležio meč sa 53 fraga. Ostaje nam da vidimo da li će poput pravila za Major 3 igrača koja su otišla u drugi tim sa sobom poneti i slot za veliki turnir, ili će slot pripasti organizaciji koja je osvojila plasman. Postoje svakakve vrste simulacija, od trka preko vozića, luna parkova, bolnica, pa i životnih simulacija poput igre Sims. Sada na tržište stiže nešto potpuno novo, B-simulator. Ovaj najnoviji simulator nije Battle Royale žanra kao sve igrice u posljednjih godinu dana, ali zato vas stavlja u ulogu pčele, kojoj je cilj briga o košnici, skupljanje nektara iz cveća i ostale redovne stvari u životu jedne pčele.
Ne mogu da pišem u kilometrima, ali koliko sam ja čitao da pčela ima tri oči. Ona na čelu i ona dva u stranu. Na bagremove paši otvara i treće oči. I ona dok učini zoom, zoom, ode, pitaj Boga kolika je ta brzina. To bi bilo sve od vesti za ovu nedelju. Pa je bila prštalica, ali sam rekao, ako mislite da jeste, dajte jedan like, a ako mislite da nije dobro, dajte dislike. Nemojte zaboraviti da se subscribe-ujete na kanal i obavezno da pozvonite na zvonce. Vidimo se ponovo tačno za 7 dana. Ćao! Glumi u novom nastavku filma Gladijator. Gladijator. Odmah pošto je snimio sequel Robin Hooda. Robin Hooda. A nakon toga je u postprodukciji je isprcavanje na Normandiju. Pa što se stali se? Čuo sam da duše da ima i remake Tesne kožice.